Veliki broj stanovnika u poplavljenim područjima je imao pritužbe na rad komisija koje su procjenjivale štetu kao i na kriterijume za raspodjelu humanitarne pomoći. Da su donacije netransparentno dijeljene potvrdili su i u nevladinoj organizaciji Transparency International BiH. Na njihovu adresu je, kako tvrde, pristigao i veliki broj prijava od strane građana koji su im se požalili na podjelu pomoći onim licima koja nisu ni bila poplavljena, kao i na krađu donacija. Ono što je pokazalo i same prijave građana, to je da tokom poplava i nakon poplava apsolutno nije bilo dovoljno informacija samim građanima od strane institucija. Prije svega, kome da se obrate, ko je zadužen da im pomogne, gdje mogu primiti pomoć, na koji način uopće da zatraže pomoć i od samih entitetskih i opštinskih institucija. Loša i netransparentna raspodjela humanitarne pomoći tokom prošlogodišnjih poplava odraz je loše saradnje predstavnika lokalnih zajednica, civilnih društava i međunarodne zajednice, smatraju učesnici konferencije. U cilju da poboljšaju komunikaciju između navedenih institucija i organizacija, odlučili su i da organizuju zajedničku konferenciju na kojoj će biti predstavljene sve zloupotrebe. Nepostojanje apsolutno bilo kakve komunikacije, koordinacije, zajedničke saradnje, dogovora, što je na kraju rezultovalo i samim pod jedan poplavama s jedne strane i s druge strane neadekvatnim pružanjem pomoći stanovništvu koje je pogođeno poplavama. Danas želimo da se dogovorimo koje su potrebe građana, koje su adrese građana i koje su adrese donatorskih kuća, odnosno donatorskih organizacija, kad se vrši raspodela humanitarne i bilo kakve druge pomoći građanima. Na konferenciji u Doboju učestvovali su predstavnici donatorskih zajednica, opština i gradova koji su poplavljeni, kao i organizacija civilnog društva i mreža. Konferenciju su organizovali nevladina organizacija TOPR iz Doboja, Transparency International BiH i antikorupcijska mreža UBiH Account.